Prijepolju u posljednja 24 sata zabeleženo 7 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U Srbiji preminulo 29, dok je zaraženo više od 2000 osoba. Mediji Foruma žena kroz anketu na portalu Forum Info žele da čuju vaše mišljenje da li smo i koliko bezbedni u našem gradu dok hodamo trotoarima i ulicama. Projektno-tehničku dokumentaciju za rekonstrukciju vodovoda na Ravnama, Jabuci, Kamenoj Gori, Hisadžiku i Aljinovićima radiće FPE Futura DOO iz Paraćina. Radnici javno-komunalnog preduzeća LIM danas su očistili divlju deponiju na ulasku u Veliku Župu u Mioskoj. Kancelarija za mlade opštine Prijepolje i organizacija Euromost iz Bijelog Polja planiraju zajedničku saradnju i projekte. Natalija Novković, učenica 8. razreda osnovne škole Milosav Stiković, na Međunarodnoj olimpijadi Pravoslavnog univerziteta Svetog Jovana Bogoslova osvojila drugo mesto. U sredu oblačno vreme sa mogućim padavinama praćenim grmljavinom. Temperatura će od jutarnjih 6 dostići maksimalni 20 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. Prema najnovijim podacima Zavoda za javno zdravlje Užice, u prethodna 24 sata u Prijepolju je prisustvo koronavirusa potvrđeno kod još 7 osoba, dok je na teritoriji Zlatiborskog okruga pozitivan nalaz dobilo njih 101. U COVID ambulanti Prijepoljskog doma zdravlja u ponedeljak je obavljeno 67 pregleda, 17 prvih i 50 kontrolnih. Pozitivan nalaz na COVID-19 dobilo je 7 osoba, pa je od početka aprila u Prijepolju potvrđeno 287 slučajeva zaraze koronavirusom, a 2736 od početka epidemije. Najviše novozaraženih u Zlatiborskom okrugu registrovano je u Užicu, Priboju, Arilju i Novoj Varoši, dok je u ostalim opštinama zabeležen jednocifren broj obolelih. Smanjuje se i broj pacijenata u COVID bolnici u Priboju, gde su prema poslednjim podacima smeštena 54 pacijenta, jedan je na respiratoru. U prethodna 24 sata 5 pacijenata je primljeno na bolničko lečenje, dok je čak 20 osoba otpušteno. U izolacijnom odeljenju opšte bolnice u Prijepolju su 4 osobe, dok je ukupno u bolnicama zdravstvenog centra Užice hospitalizovano 308 obolelih, što je za 30 manje u odnosu na prethodni dan. Od nepunih 13.700 osoba, koliko je u protekla 24 sata testirano u Srbiji, na koronavirus pozitivno je 2.145. Od posledica infekcije preminulo je još 29 obolelih. Na bolničkom lečenju je 5.146 osoba, dok je na respiratorima 171 pacijent. Udarne rupe na centralnim prijepoljskim ulicama, neprilagođena vožnja, nepropisno parkirani automobili, opadanje maltera sa fasada starih zgrada, veliki broj pasa lutalica, samo su neki od komunalnih problema sa kojima se građani i građanke Prijepolja svakodnevno suočavaju. Nameće se pitanje da li smo i koliko bezbedni dok hodamo prijepoljskim ulicama i trotoarima. U tome nam možete pomoći i vi popunjavanjem ankete koju smo postavili na našem portalu Forum Info. Svakodnevno se susrećemo sa različitim problemima, najčešće komunalnim, poput rupa na ulicama koje ugrožavaju bezbednost i vozača i pešaka. Iako je opština Prijepolje nedavno krenula sa asfaltiranjem udarnih rupa i delova kolovoza i trotoara u centru grada, po komentarima naših sugrađana i sugrađanki, mnogo ih je više nego što je to javnom nabavkom predviđeno. Opasnost preti i na trotoaru, kako od nepropisno parkiranih automobila koji smetaju deci, odraslima i osobama sa invaliditetom, tako i kod starih zgrada, čije su fasade u jako lošem stanju, pa se često dešava da otpadaju delovi maltera. Najočigledniji primjer je zgrada bivšeg vojnog odseka, a kasnije uprave prihoda, koja se nalazi u veoma prometnom delu grada, a prolaznici ni na koji način nisu upozoreni na delove koji otpadaju, niti je mesto obeleženo. Sličnih objekata ima i u drugim delovima grada. Tu je i višegodišnji problem pasa lutalica, zbog čijih je učestalih napada početkom godine bila uvedena i vanredna situacija, a na trajno rešavanje ovog problema još uvek se čeka. Hteli bismo da čujemo vaše mišljenje o ovakvim i sličnim problemima u vašem delu grada ili naselju.
Ukažite nam na mesta za koja smatrate da su nebezbedna i na situacije koje predstavljaju potencijalnu opasnost za vas i vašu decu, a možete nam poslati i fotografije. Rezultate ankete iskoristit ćemo u istraživanju koje radimo, a na taj način pomoći nadležnima da te probleme reše. Možete nam ostaviti svoje podatke ukoliko želite da naši novinari stupe u kontakt sa vama. Vaši odgovori su sigurni, a tajnost podataka zagarantovana. Sve što treba da uradite je da popunite formular koji će biti dostupan do 2. maja. Marinika Tepić, potpredsednica stranke Slobode i pravde, rekla je u Jagodini u ponedeljak da je policiji u tom gradu pod punom krivičnom i materijalnom odgovornošću izjavila da će se onog momenta kad tužilac obezbedi zaštitu svedoka odazvati sa identitetima najmanje 7 lica koja žele da po tim uslovima svedoče protiv Dragana Markovića Palme u vezi sa optužbama za trgovinu uticajem, pedofiliju i prostituciju. Marinika Tepić je nakon davanja iskaza u Jagodinskoj policiji novinarima rekla da je iznela sva svoja saznanja o umešanosti Dragana Markovića Palme u nekoliko krivičnih dela, uključujući trgovinu uticajem, pedofiliju i prostituciju. Danas sam Jagodinskoj policiji opisala sva saznanja do kojih sam neposredno došla. Opisala sam sva saznanja najmanje 7 lica koje žele da budu među ljudima koje će učestvovati u dokazivanju ove sramote za celu našu Srbiju, ne samo za Jagodinu. Među njima su i svedoci i žrtve. Međutim, ono što nisam smela da uradim jeste da otkrijem identitet tih ljudi. Stavila sam se na raspolaganje, naravno, tužilaštvu, ali bez obezbeđivanja zaštite i žrtava i svedoka, ja ne mogu da dovodim u rizik bilo kog od svedoka i bilo koju od žrtava. Tepić je istakla da nije otkrila identitet svedoka jer je sigurna da bi se do večeri sva imena našla na stolu Dragana Markovića Palme. Dragan Marković Palma prvoosumnjičen, nije trepivo od prve moje konferencije za novinare da danima kontinuirano od Narodne skupštine do televizije sa nacionalnom frekvencijom non stop traga za svedocima, da pokušava da ih diskredituje, da na taj način utiče na sam postupak i da zapravo zastraši svakog ko bi se usudio da svedoči, bilo kao očevidac, bilo kao žrtva. Rekla je da dalji ishod zavisi od tužilaštva, ali da će biti zadovoljna ako je svojim potezom spasila bar jednu devojčicu ili ženu, pošto su nadležni organi zatvarali oči na bahaćenje Markovića. Za najmanje 10 godina od neposrednih svedoka, koliko sve ovo traje, nikada ni jedna prijava nije podneta da bi se zaštitila i jedna devojčica i jedna žena. A ova policija je bila u obavezi da zna za svako okupljanje od najmanje 20 ljudi tokom svih ovih godina, naročito kada su na njima prisutni javni funkcioneri, bilo lokalni, bilo državni. Zaključila je da je i sama država priznala da u Jagodini ne može biti nezavisne istrage, pošto je tužilaštvo u ovom gradu delegiralo predmet tužilaštvu u Kraljevu. Izrada projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju i izgradnju vodovoda na Ravnama, Jabuci, Kamenoj Gori, Hisardžiku i Aljinovićima poverena je firmi FPE Futura DOO iz Paraćina. Iz budžeta opštine Prijepolje za ovu namenu biće potrošeno 3.834.000 dinara. Izrada tehničke dokumentacije za trasu vodovoda od rezervoara Jezdovića Kosa do rezervoara u naselju Ravne prema ugovoru koštaće 766.800 dinara, dok je projekat rekonstrukcije i izgradnje cevovoda od kaptaže Orovo i kaptaže i crpne stanice Junčevići sa potisnim cevovodom do rezervoara Boško Buha na Jabuci vredan 826.800 dinara. Za tehničku dokumentaciju snabdevanja vodom naselja Kamena Gora opredeljeno je 712.000
5800 dinara, a za izradu urbanističkog i idejnog projekta vodosnabdevanja naselja Hisarčik izdvojeno 814.800 dinara. Projektovanje rekonstrukcije i dogradnje vodovodne mreže u Aljinovićima koštaće 712.800 dinara. Ponude na javnoj nabavci podnele su još i firme Hidrokop d.o.o. Beograd i Dom Ekstra d.o.o. Užice. Divlje deponije su veliki ekološki problem u opštini Prijepolje. Na prioritetnom spisku za čišćenje se nalazi 20 mini deponija, dok je ukupan broj znatno veći. Radnici javno-komunalnog preduzeća Lim danas su očistili divlju deponiju na ulasku u Veliku župu u Mijoskoj. Područje uz sami magistralni put na početku Velike župe, koje je veoma frekventno, lokacija je na kojoj često završava komunalni, ali i auto-otpad, nameštaj, plastika, životinski ostaci. Radnici javnog komunalnog preduzeća Lim su samoinicijativno rešili da očiste ovo mesto, sa koga su 4 kamiona puna otpada odvezli na deponiju u Priboju, gde opština Prijepolje od novembra odlaže komunalni otpad, rekao nam je vršilac dužnosti direktora ovog preduzeća Dževad Beganović. Upućen je zahtev građanima da na ovoj lokaciji više ne odlažu građevinski i kabasti otpad, kao i da ne odlažu smeće van kontejnera. U slučaju zloupotrebe, kako su objavili na svojoj Facebook stranici, izvršioci će biti prijavljeni komunalnoj inspekciji. Kancelarija za mlade opštine Prijepolje i organizacija Euromost iz Bijelog polja planiraju zajedničku saradnju i projekte. Jedna od prvih zajedničkih aktivnosti koju će realizovati trebalo bi da bude Limska regata za mlade od Bijelog polja do Prijepolja, kao i jednodnevni ekokamp u Brodarevu. U Kancelariji za mlade opštine Prijepolje održan je sastanak sa predstavnicima bjelopoljske organizacije Euromost i Brodarevskog udruženja Ekspanzija. Tema sastanka bio je dogovor zajedničkih aktivnosti u cilju poboljšanja položaja mladih u ove dve opštine, koje su planirane još prošle godine, ali do kojih nije došlo zbog pandemije koronavirusa. Na sastanku ovom će biti reč o budućem zajedničkom partnerstvu koji se tiče konkurisanja sa projektima na prekograničnim i regionalnim konkursima koji će u skorije vrijeme izaći. Smatram da je veoma važno povezati mlade iz ove dve opštine, gde će oni kroz druženje, razmenu iskustva unaprijediti svoja znanja i time učiniti nešto za svoju zajednicu. Također smo se dogovorili da jutros, pošto smo dogovorili sa udruženjima iz Prijepolja i Brodarevo, da ove godine uključimo još jednu limsku regatu koja će ići od Bijelog polja do Prijepolja. Tu regatu po prvi put ćemo uključiti i mlade iz Bijelog polja i Prijepolja, tako da ove godine planiramo kroz ovu regatu da organizujemo jedan ekokamp, prvi na ovim prostorima za mlade koji će se organizovati u Brodarevu. To trajaće jedan dan, nakon tog dana sljedeći dan će ta regata limska da ide do Prijepolja i sa time želimo početi, znači, za spajanje mladi iz dvije države, jer dobro primjer, dobro prekogranični primjer, i iz dvije opštine, iz Bijelog polja i Prijepolja. Upravo smo razlog i današnje posljednje to da mi već planiramo i dogovaramo na koji način ćemo organizovati taj ekokamp i u ove godine planiramo da uključimo 20 mladi koji će doći da taj ekokamp iz Bijelog polja i 20 mladi iz Prijepolja. Želja svih je da regata i ekokamp postanu tradicionalni događaj i da se što veći broj mladih uključi u ove aktivnosti. Ove godine, kad se završi ekokamp, mjesec dana nakon toga, ćemo da pozovemo da 20 mladih iz Prijepolja dođu u Bijelom polju, gdje ćemo da učestvuju u ekokamp koji se održava pored rijeke Bistrice. Ono što je jako bitno isto da naglasim, kroz te ekokampove ćemo da zajedno promovišemo i ono što nudi Prijepolje kao turistička organizacija i kao opština. Uz neophodnu opremu za kampovanje, za sve učesnike i učesnice bit će obezbeđena i predavanja o značaju očuvanja životne sredine sa posebnim akcentom na očuvanje reka. Na Međunarodnoj olimpijadi Pravoslavnog univerziteta Svetog Jovana Bogoslova Natalija Novković iz osnovne škole Milosav Stiković u Kolovratu postigla je izuzetan uspeh i osvojila drugo mesto.
Na Međunarodnu olimpijadu Natalija Novković prijavila se kako bi proverila svoje poznavanje ruskog jezika, kako kaže, bez prevelikih očekivanja, jer se takmičenje odvijalo u dve etape i zahtevalo visok nivo znanja. Imala su dva truda takmičenja. Prvi trud je bilo samo na sajtu tog univerziteta, gde smo mi radili zadatke, imali smo dva sata da ih uradimo, dok je finalni deo bio malo, trebalo se instalira posebno program koji je snimao svaki govor i snimao je šta mi radimo za vrijeme tog takmičenja. Treba je se napiše tipa sastav na temu zašto je savremenom čovjeku bitno da zna više jezika. Malo u početku bilo teško da uklopim sve jer nisam navikla da pišem sastave od 20 do 30 rečenica, ali posle nekoliko minuta sam već počela da pišem. Pisala sam kao na srpskom da pišem, samo sam prevodila na ruski. Kad smo vidjeli rezultate, svi smo se zaista oduševili, jer je veoma zahtevno. Znači, prvo uz tu tremu i taj pritisak da te neko sve vreme snima, posmatra da nešto ne uradiš, da ipak imaš dovoljno znanja za, da tako nešto uradiš i takav uspeh ostvariš. Postignuti uspeh na olimpijadi posljedica je njenog predanog rada uz pomoć i podršku nastavnice. Ja od uvek imam to nešto ka ruskoj kulturi, zato što mi je vrlo zanimljiva, a najviše sam se pripremila na časovima ruskog, kao i nastavnica je držala također i neke dodatne materijale nam je slala i pomagala nam da nađemo te izuzetke i da se što bolje pripremimo za takmičenje. Na časovima smo radili, ovo online već godinu dana kako traje uglavnom, dodatnih materijala što je bilo, tekstova više sam im slala da čitaju, da tako šire malo svoj rečnik i izgleda da je urodilo plodom. Iako namerava da upiše računarski smer Prijepoljske gimnazije, Natalija kaže da će nastaviti da neguje ljubav prema jezicima. Nastavnica je ponosna na njen uspeh, ali i na znanje koje su pokazale druge učesnice takmičenja iz naše opštine. Ja sam izuzetno zadovoljna, zaista, znači stvarno je ostvarila veliki rezultat, ali bih zaista i da pomenem i Ivonu Bojović, Jelenu Brašnjević, Anju Kijanović iz ove škole, Teodoru Nestorović i Sofiju Gajević iz gimnazije. Znači je stvarno izuzetan uspeh. Pored takmičara iz Srbije i Rusije, na olimpijadi su učestvovali đaci iz Nemačke, Austrije, Bugarske i Slovačke. Iako je zbog pandemije izostao odlazak u Moskvu na finalnu etapu takmičenja, Natalija se nada da će prestonicu Rusije posjetiti prilikom dodele nagrada, koja bi trebalo da se organizuje do kraja maja. Od 21. aprila do 4. maja u S-Komercu. Volim dobro u ljudima. Zvrk sa sirom 800 grama 249. Šljiva voćni namaz light 100% voće 250 grama 249. Jabuka organski ceđeni sok 100% prirodno 750 ml 339. U sredu nas prema najavama meteorologa očekuje oblačno vrijeme sa mogućim padavinama praćenim grmljavinom. Temperatura će od jutarnjih 6 stepeni dostići 20. Podeljak u najtoplijem delu dana. Narednih dana za nekoliko stepeni toplije i sa više sunčanih intervala. Najtoplije će biti u petak kada se prognozira i do 25 stepeni. Nakon praznika opet slijedi period promjenljivog i nestabilnog vremena sa mogućim pljuskovima i padom temperature. Sledi pregled najvažnijih događaja ovog izdanja emisije Vesti. U Prijepolju u posljednja 24 sata zabeleženo 7 novih slučajeva zaraze koronavirusom. U Srbiji preminulo 29, dok je zaraženo više od 2000 osoba. Mediji Foruma žena kroz anketu na portalu Forum Info žele da čuju vaše mišljenje da li smo i koliko bezbedni u našem gradu dok hodamo trotoarima i ulicama. Projektno-tehničku dokumentaciju za rekonstrukciju vodovoda na Ravnama, Jabuci, Kamenoj Gori, Hisadžiku i Aljinovićima radit će FPE Futura DOO iz Paraćina. Radnici javno-komunalnog preduzeća LIM danas su očistili divlju deponiju na ulasku u Veliku Župu u Mioskoj. Kancelarija za mlade opštine Prijepolje i organizacija Euromost iz Bijelog polja planiraju zajedničku saradnju i projekte.
Natalija Novković, učenica 8. razreda osnovne škole Milosav Stiković na Međunarodnoj olimpijadi Pravoslavnog univerziteta Svetog Jovana Bogoslova, osvojila drugo mesto. U sredu oblačno vreme sa mogućim padavinama praćenim grmljavinom. Temperatura će od jutarnjih 6 dostići maksimalni 20 stepeni. Poštovani gledalci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!